بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Dobro došli u još jedno izdanje serijala Buđenje ambicija. Vjerovanje u nevidljivi svijet je obaveza svakog vjernika. Kaže Allah tebareke ta'ala Alladhina yu'minuna bil ghaib. Oni koji vjeruju u ghaib, odnosno nevidljivi svijet. U nevidljivi svijet se ubrajaju džini. Allah tebareke ta'ala je objavio suru al-džin. Dakle, jedna kuranska sura nosi naziv suratul džin. Dakle, sura džin. Postoji brojni dokazi u Allahovoj knjizi, sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem o postojanju džina. I obaveza svakog vjernika jeste da vjeruje u njihovo postojanje. Ali govorimo o nevidljivom svijetu. Nevidljivi svijet za nas predstavlja nešto skriveno. Kada kažemo nevidljivi svijet, to našim čulima nije, dakle, dokučivo. Našem vidu nije dokučivo. Kažemo nevidljivi svijet. Dakle, mi o nevidljivom svijetu znamo samo ono što nam je objavio naš gospodar, dakle, o čemu nas je obavijestio naš gospodar i o čemu nas je obavijestio Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem. Dakle, u pogledu vjerovanja u nevidljivi svijet, u pogledu vjerovanja u gajb, moramo znati da postoje granice koje ne smijemo prekoračiti. Zbog tog, u suštini, i govorim o ovoj tematici. To i jeste cilj govora o ovoj tematici uopće. Jer je primjetno da ljudi o svijetu gajba, odnosno nevidljivom svijetu, govore ono o čemu Allah nije objavio ništa. I o čemu nas nije obavijestio Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem. A mi to također ne možemo dokučiti svojim čulima. Ne možemo vidjeti svojim očima. A čovjek, želeći neku atrakciju, želeći da pokaže pod navodnim znacima znanje koje ne posjeduju drugi ljudi, počinje da govori o nevidljivom svijetu ono o čemu nema ništa u Allahovoj knjizi i o čemu nas nije obavijestio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Kakav je to izgled džina? Kroz Allahovu tebareke ta'ala knjigu, dakle Kur'an, i kroz sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem, mi saznajemo da džini imaju lik. Saznajemo da oni imaju srce, da imaju uši, da imaju oči, da govore i tako dalje. Dakle, saznajemo neke od njihovih osobina. Međutim, kako oni detaljno izgledaju, recimo, kakve su im oči, kakve su im uši, mi znamo dakle da imaju. Kako im izgledaju ostali organi? Mi o tim detaljima nemamo precizno pojašnjenje u objavi. Kako nemamo precizno objašnjenje u objavi? Nemamo dozvolu da o tome detaljno govorimo. Jer ne smijemo govoriti o svijetu gajba, odnosno nevidljivom svijetu, osim ono o čemu smo obaviješteni putem objave. Naš razum ne može dokučiti taj nevidljivi svijet, pa je zbog toga Allah tebareke ta'ala nam objavio ono što nam je potrebno. Detalji koji su nam skriveni nisu nam neophodni. Oni nam nisu neophodni da bismo mi upotpunili svoje vjerovanje. Ti detalji koji su skriveni od nas nisu nam bili potrebni. Da su nam bili potrebni, naš gospodar bi nas o tome obavijestio. Dakle, ne smijemo prelaziti te granice kada je u pitanju nevidljivi svijet. Dužni smo zastati. Ono o čemu smo obaviješteni, to potvrđujemo. Ono o čemu nismo obaviješteni, ono što dakle nema u opisu, niti u Allahovoj knjizi, niti u sunnetu Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, moramo znati da trebamo šutiti. Ako ovo budemo naučili, sačuvat ćemo se mnogih pogrešaka. Sačuvat ćemo se mnogih grijeha.
Jer mi ne smijemo, podcrtavamo ovo, ne smijemo govoriti o nevidljivom svijetu osim ono o čemu smo obavješteni. Što se tiče šejtana, o pojedinim detaljima njegovog izgleda govori nam šerijatski tekstovi. Dakle, o nekim detaljima šejtanovog izgleda govori nam šerijatski tekstovi. Tako uzvišeni Allah hranu stanovnika džehennema, plodove stabla zekum, poredi sa šejtanskim glavama. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala poredi hranu stanovnika džehennema, plodove stabla zekum, sa šejtanskim glavama. Pa uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala kaže što u prijevodu glasi. Je li gozba bolja ili gozba sa stabla zekum? Zekum je dakle džehennemsko stablo. Je li gozba bolja ili gozba sa stabla zekum? I mi smo ga učinili iskušenjem nevjernicima i dali da izrasta sa samog dna džehennema. Plodovi su mu poput šejtanskih glava. Allah te barek ta'ala kaže da su plodovi drveta zekum poput šejtanskih glava. Abdullah ibn Umar radijallahu ta'ala anhuma prenosi nam jedan hadith od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojem kaže: ne klanjajte svoje namaze pred sami izlazak i zalazak sunca. Dakle, došla je ovdje zabrana od poslanika alejhi salatu vesselam da se ne klanjaju namazi pred sami izlazak i pred sami zalazak sunca. Jer ono izlazi između dva šejtanska roga. Dakle, poslanik alejhi salatu vesselam spominje dva šejtanska roga i zabranjuje da se namaz klanja prije samog izlaska i prije samog zalaska sunca. Značenje ovog haditha jeste da su mnogobožci obožavali sunce. Te kada bi padali na seždu suncu, to su činili dakle kada bi ono izlazilo i kada bi ono zalazilo. Ujutru kada bi izlazilo i navečer kada bi ono zalazilo. Pa bi se šejtan postavljao u pravcu sunca. I to u trenutku kad izlazi i u trenutku kad zalazi, kako bi se i njemu činio ibadet. Ovo je dakle bila zamka od strane šejtana. Pa je on iskorištavao prostor koji su ostavili mnogobožci. Oni su dakle, čineći seđdu suncu, ostavili prostor da se šejtan postavlja da i njemu seđdu na takav način čini. Jer samo činjenje seđde suncu je pripisivanje Allahu tebareke ve teala sudruga, što je zabranjeno. Nije dozvoljeno obožavati ni sunce, ni mjesec, ni zvijezde, ni džine. Niti je dozvoljeno obožavati gatare, vračare, sihirbaze. Nije dozvoljeno obožavati evlije, mrtvace. Nije dozvoljeno obožavati poslanike, salavatullahi wasalamu alaihim. Nije dozvoljeno obožavati ništa drugo osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Šejtan je dakle iskoristio prostor koji su mnogobožci ostavili, pa se i on postavljao u pravcu sunca, u trenutku njegovog izlaska i zalaska, kako bi mnogobožci, obožavajući sunce, činili seždu i samom šejtanu. Kakva je tu hrana i kakvo je tu piće džina? Također, vrlo bitna stvar. Mi danas možemo čuti od nekih ljudi kako se džini hrane ovim, kako se džini hrane onim, kako je ovo i ono hrana džina. Za nas je najbitnija stvar da mi naučimo šerijatska pravila kako ne bismo kojim slučajem pravili pogreške. Bilježi Imam Muslim u svome sahihu hadith u kojem se kaže da su džini upitali Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem o njihovoj hrani. Dakle, oni su došli poslaniku alejhi salatu vesselam i pitali ga o hrani. Pa je vjerovjesnik
sallallahu alaihi wasallam rekao: vama pripada svaka kost nad kojom je spomenuto Allahovo ime. Dakle, svaka kost nad kojom je spomenuto Allahovo ime, a koja dospije u vaše ruke i balega vaših životinja. I balega vaših životinja. Ovdje je također potrebno naglasiti da su džini vjernici postavili ovo pitanje Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, džini vjernici tražili su šarijatski propis šta je njihova hrana, čime će se oni hraniti. Pa im je poslanik alejhi salatu ve selam dao preciznu instrukciju šta je njihova hrana. Dakle, kost nad kojom je spomenuto Allahovo ime i balega životinja. Dakle, ovo je pitanje direktno došlo od strane vjernika džina, jer njih ima i vjernika i nevjernika i licemjera. Njih ima poput ljudi kada je u pitanju vjerovanje i odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Oni su postavili pitanje da znaju čime će se hraniti. I poslanik alejhi salatu vesselam im je dao, dakle, precizan odgovor. Ovaj se, dakle, odgovor odnosi na džine vjernike. Oni jedu kosti kod kojih je spomenuto Allahovo ime, dok džini nevjernici jedu strvine i lešine i sve ono pri čijem klanju nije spomenuto Allahovo ime. Dakle, džini nevjernici koriste drugačiju hranu. Koriste onu hranu, one kosti nad kojima nije spomenuto Allahovo ime. Dakle, strvine također koriste. To je hrana kojom se oni hrane. Ona je različita, dakle, od hrane kojom se hrane vjernici. Kao i ljudi. Musliman vjernik vodi računa o tome šta će jesti. Kako će meso jesti? Vjernik vodi računa o tome da jede meso životinje koja je, čije meso je dozvoljeno jesti, a zaklana je u ime Allaha tebareke teala. Spomenuto je Allahovo ime. Vodi računa o tome da životinja bude propisno zaklana. Za razliku od vjernika, nevjernici o tome ne vode računa. Oni jedu i ono što je uginulo, bitno je da se to samo spremi, da se to dobro i lijepo pripremi. Je li životinja uginula prije nego što je zaklana, i to njih ne zanima apsolutno, dok vjernici o tome vode računa. Vidimo da i džini također jedu strvinu, jedu lešinu, jedu hranu pri čijem klanju nije spomenuto Allahovo ime. Dakle, meso i kosti jedu, ali od životinja pri čijem klanju nije spomenuto Allahovo ime. Ostanite dalje uz Televiziju 5, vraćamo se nakon kratke pauze. Dobrodošli ponovo u serijal Buđenje ambicija. At-Tirmidhi, rahimahullahu ta'ala, u svom sunenu bilježi hadis u kojem Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem kaže: nečistite se balegom i kostima, jer je to hrana vaše braće džina. Dakle, poslanik alaihi ve sellem zabranjuje da se vjernik čisti poslije obavljene nužde kostima i balego, jer je to hrana vaše braće džina. Dakle, ponovo spominje braću, vjernike. To je hrana, dakle, braće džina. Od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma se prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: Iblis je rekao: gospodaru, nema nijednog tvog stvorenja, a da mu ti nisi odredio opskrbu i život. Pa u čemu je moja opskrba? Allah subhanahu wa ta'ala kaže, rekao mu je, dakle, Allah tebareke ta'ala, ono pri čemu nije spomenuto moje ime. Dakle, to je hrana šeitan. Šta mi kao vjernici trebamo iz ovoga da naučimo? Prije svega, trebamo da naučimo da se prilikom klanja životinja čije meso je dozvoljeno jesti,
spomene Allahovo ime i da o tome vodimo računa. S druge strane, da se ni u kom slučaju ne čistimo poslije obavljene nužde niti balegom, niti kostima, jer je to zabranio Allahu poslanik sallallahu alihi wasallam. A učimo također da se trebamo čistiti poslije male i velike nužde. Jer je poslanik alejhi salatu vesselam samo zabranio da se čistimo ovim. Da se čistimo kostima i balegom. Ali se trebamo čistiti vodom ili eventualno kamenom ili da se čistimo toalet papirom i tome slično. Ali treba obaviti čišćenje poslije male i velike nužde. Jer treba biti čisto tijelo, odijelo i mjesto gdje će se klanjati. I da naravno namaze svoje obavljamo. Ovdje želim naglasiti jednu jako važnu stvar, a to je spominjanje antidepresiva i drugih lijekova kao hranu džina. Kada se spomene Allahovo dželešanuhu ime, džini nemaju pristupa toj hrani. Oni ne mogu jesti s nama hranu kada mi kažemo bismillah. Vjernik prilikom uzimanja lijekova spomene Allahu dželešanuhu ime, čvrsto je ubijeđen da je lijek kod Allaha dželešanuhu, a to su medikamenti koje on uzima ili lijekovi koje on uzima, ali lijek je kod Allaha. Hoće li Allah dati izlječenje u tom lijeku, to je samo Allahu poznato. Nama nije poznato. Svaki lijek koji uzimamo, mi ga uzimamo kao uzrok posredstvom kojeg Allah dželešanuhu može dati izlječenje. I ne može se tvrditi da su antidepresivi hrana džina. Nema osnovi. Čovjek spomene Allahovo ime, a vidimo da poslanik alejhi salatu vesselam ne spominje medikamente kao hranu džina. Bojimo se Allaha dželešanuhu i nemojmo o svijetu gajba govoriti ono o čemu nas nije naš gospodar obavijestio. Vodimo računa o tome i čuvajmo svoj jezik, čuvajmo svoju vjeru. Gdje to borave džini? Koja su to mjesta njihovog stanovanja? Džini stanuju na zemlji, kao što na zemlji stanuju i ljudi. Ali gdje se oni okupljaju? Gdje oni borave? To također zavisi od njihovog vjerskog stanja. Džin vjernici, kao i ljudi vjernici, traže lijepa i čista mjesta. Traže oni skupove na kojima se njihov iman povećava. Traže skupove na kojima se uči Kur'an, na kojima se stiče šarijatsko znanje. To je stanje džina vjernika, ali tako je stanje i ljudi vjernika. Traže mjesta na kojima će robovati Allahu dželešanu. Kako ljudi koji su neposlušni, nepokorni Allahu dželešanu traže mjesta fesada, traže nečista mjesta, traže mjesta na kojima se čine grijesi, isto tako i džini koji su neposlušni, nepokorni Allahu dželešanu traže dakle mjesta koja su nečista, koja su prljava, mjesta koja su smetljišta. Oni, dakle, džini nevjernici okupljaju se pijacama, na mezarjima, na nužnicima, sjede između mjesta, recimo, koja su osvjetljena suncem i hlada. Džini također bježe od ezana i kameta, džini nevjernici. Oni također bježe iz kuće u kojoj se uči Kur'an, a naročito sura El-Bekare. Naročito sura El-Bekare. S obzirom da je ovo već sad postala donekle poznata informacija ljudima, ljudi često puštaju sura El-Bekare u kući. Ono kaže, ostavim ja da sura El-Bekare uči u kući, a ja odo. Čovjek ne sluša Kur'an, ali on ostavi da uči u kući Kur'an. Allah dželešanuhu vas nagradio. Mi Kur'an trebamo učiti i trebamo ga slušati. I pouke i poruke njegove razumijevati. Povrh svega toga ljudi puštaju učenje sure El-Bekare u kući, a ne klanjaju namaz.
očekuju vrhunske rezultate, očekuju zaštitu od Allaha Đelešanuhu, a ne klanjaju namaz, ne ispunjavaju obavezu prema Allahu Đelešanuhu. Dakle, džini bježe od ezana i kameta, ako se ne posluši nepokorni Allahu Đelešanuhu, pogotovo ako uznemiravaju vjernike. Oni bježe iz kuće u kojoj se uči Kur'an. Naročito ukoliko se, dakle, uči sura Al-Baqara. Pa Allah Đelešanuhu vas nagradio. Klanjajte propisane namaze u propisano vrijeme i na propisan način. Nemojte propuštati namaz. Učite Kur'an. Ne znamo učiti Kur'an. Naučite harfove da možete učiti Kur'an. Nemojte to izbjegavati. Ne bježite od Kur'ana. Učite Kur'an. To je objava vašeg gospodara. U njoj je uputa bogobojaznima. Onaj ko bude učio Kur'an, pogotovo bude učio i slušao sura Al-Baqara, to je vid zaštite protiv džinskog uznemiravanja. Također, džini se udaljavaju od osobe koja spominje uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. U tom kontekstu redovno učite jutarnji večerni zikr, učite zikr prije spavanja, učite zikr prilikom ulaska u nužnik, učite zikr kada izlazite iz kuće, kada ulazite u kuću, ulazite u džamiju, izlazite iz džamije itd. Zikrove koje je prakticirao učiti je naš poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, zikr, odnosno spominjanje i veličanje Allaha Đelešanuhu je jedan od načina da šeitana udaljimo od sebe, da džine udaljimo od sebe, da spriječimo njihov način uznemiravanja. Kakve to sposobnosti i slabosti imaju džini? Uzvišeni Allah tebareke teala je dao sposobnosti džinima koje nije dao ljudima. Ove džinske sposobnosti ne smiju vjernika zastrašiti, zaplašiti. Znači, vjernik nema potrebe da strahuje od džina. Ali vjernik treba da se upozna sa tim sposobnostima koje su date džinima i da se zaštiti od njih na adekvatan način. Kao što to čini da se zaštiti i od zlonamjernih ljudi. Dakle, bitna je stvar da se mi zaštitimo od zlonamjernih ljudi. Ali s obzirom da ima i džina koji su zlonamjerni, koji bi mogli da nam napakosti, potrebno je, dakle, da se zaštitimo na adekvatan način. Recimo, džini se brzo kreću i premještaju se sa jednog mjesta na drugo. O čemu i govori kazivanje o Ifritu, jednom od džina iz vremena Sulejmana alejhi salatu vesselam. Džini se također brzo uspinju na nebesa, za razliku od čovjeka koji se stegobom i velikim pritiskom uzdiže ka nebu. Dakle, vjernik, odnosno čovjek, kada se uzdiže u visinu, osjeća pritisak. Za razliku od ljudi, džini se velikom brzinom mogu uzdizati prema nebesima. Džini također imaju znanje. Mogu biti učeni, sposobni u radu. Kazivanja o Sulejmanu alejhi salatu vesselam spominju i džine koji su bili njegovi podanici, a koji su, recimo, pravili mihrabe, bili su, dakle, sposobni u gradnji, pravili su također druge građevine. Mogu biti, dakle, graditelji. Imaju sposobnosti koje im je Allah tebareke teala podario. Džini također imaju mogućnost pretvaranja u likove drugih stvorenja. Recimo, pretvaranja u likove ljudi i životinja. O čemu također imamo potvrdu, dakle, kroz predaje koje se prenose od Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Znamo za slučaj kada je Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu bio zadužen za čuvanje sadake. Pa je došao šeitan, dakle, u liku čovjeka. Došao je da krade, pa ga je on uhvatio. O tome smo već govorili. Dakle, to je situacija u kojoj se džin pretvorio, dakle, u lik čovjeka. Džini također se mogu pretvoriti, dakle, u likove nekih životinja. O tome također, dakle, postoje predanja. I pored svih ovih sposobnosti koje smo spomenuli, dakle, vezane za džine, džini imaju i mnoge svoje slabosti. Inne kejde šeitani kane daifa. Zaista su šeitanove spletke slabe.
Bez obzira koliko izgledao šeitan sa svojim zamkama težak, opasan, Allah tabaraka ta'ala kaže inna kejde šeitani kana da'ifa, zaista su šeitanove spletke slabe. Oni nemaju vlasti nad ljudima. Oni ne mogu upravljati ljudima, već ih mogu samo obmanjivati. Mogu im zabludu uljepšavati. Mogu im istinu iskrivljivati. Mogu ih na takav način u stramputicu odvoditi. Ali nemaju vlasti. Oni ne mogu, dakle, čovjeka na silu okrenuti. Šejtani se bore protiv vjernika. Ali oni se i boje istinskih vjernika. Zamislite. Dakle, oni se bore protiv vjernika, ali u isto vrijeme oni se i boje istinskih vjernika, strahuju od njih. Pa se dešava da, dakle, džini osjećaju strah kada dođu u prisustvo bogobojaznih ljudi. Šejtan, dakle, ima svoje slabosti, ima svoje prednosti, ali vjernik neće strahovati od njih. Vjernik nema nikakvu potrebu da strahuje od njih, da strahuje od šejtana, da strahuje od džina. Ono što je potrebno jeste potpuna predanost uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, traženje pomoći i zaštite kod Allaha dželle šanu, jer onaj koga Allah zaštiti, taj je zaštićen i spašan. Koga Allah prepusti samome sebi, taj će biti izgubljen. Mi nemamo potrebu da strahujemo, ali imamo veliku potrebu da tražimo zaštitu kod Allaha. Mi imamo veliku potrebu da spominjemo Allaha dželle šanu, da učimo ono što nam je propisano da bismo se zaštitili. Posvetimo se tome i vodimo računa o tome da nas šejtan ne prevari. Nemojmo slijediti njegove stope. Ako se desi da i pogriješimo, požurimo s pokajanjem. Naš gospodar prima pokajanje svojih robova koji pogriješi. Allaha dželle šanuhu molim da nas sačuva i zaštiti šejtanskih uznemiravanja. Njega uzvišenog molim da izliječi sve one koji boluju od džinsko-šejtanskog dodira. I molim Allaha dželle šanuhu da nas sviju zaštiti, i nas i porodice naše, od šejtanskih uznemiravanja. Molim te, gospodaru, naš grijehe nam oprosti. Učvrsti nas na pravom putu, nastani nas u džennetu sa poslanicima, šehidima, iskrenim i dobrim ljudima. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.